Urgentni centar Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske juče je primljeno 8 lica povrijeđenih u požaru u fabrici Celex u Banja Luci, izjavila je načelnica urgentnog centra. Urgentni centar je primljeno 8 pacijenata bez opekotina i povreda, ali sa znakovima intoksikacije, inhalatornim sredstvima, odnosno dimom. Od tih 8 pacijenata samo jedan je zbog promjena na rentgenskom snimku zadržan na liječenju. On se trenutno nalazi na klinici za plućne bolesti i u stabilnom je stanju. Ono što je sigurno je da požar u tvornici papira Celex nije namjerno izazvan i nastao je u procesu proizvodnje, što se nažalost dešava u svim fabrikama papira jer je on osjetljiv i jako zapaljiv, kaže Mario Blažević, direktor ove kompanije. Komplet je prosto pokriven video nadzorom, radnici bilo u svom redovnom radnom režimu. Ovo je fabrika koja radi 24 sata, 365 dana bez ustavljanja. Već su nam se javili svi dobavljači, svi naši kupci, svi razumiju komplet situaciju. Istraga će, kaže on, ustanoviti šta se desilo. Istakao je da su proizvodni pogoni u potpunosti čitavi, da proizvodnja na papir mašini kreće odmah danas sa gotovih proizvoda naredne sedmice.